Poštovani gledaoci, pratite još jedno izdanje Euroimpulsa. Iz sadržaja izdvajamo. Predsjednici i ministri vanjskih poslova zemalja regije održali godišnji sastanak na brdu kod Kranja. Evropska komisija izrazila žaljenje zbog odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa o povlačenju iz Pariškog sporazuma. Održan drugi sastanak odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federica Mogherini i evropski komesar za proširenje Johannes Hahn pozdravili izbor nove makedonske vlade. Predsjednici i ministri vanjskih poslova zemalja regije održali su godišnji sastanak na brdu kod Kranja u sklopu Brdo-Brijuni procesa. U zajedničkoj izjavi potvrdili su da je cilj jačanje njihove odgovornosti za političku stabilnost i pomirenje u jugoistočnoj Evropi, koja se suočava s izazovima uslijed usporavanja procesa proširenja Evropske unije i sve većim negativnim globalnim trendovima. Istaknuto je i da nije dovoljno samo obećati udaljenu perspektivu članstva u Evropskoj uniji da bi se zadržalo povjerenje u proces pristupanja jugoistočne Evrope, te da su potrebne opipljive političke akcije. Na brdu kod Kranja održan je godišnji sastanak lidera uključenih u proces Brdo-Brijuni s ciljem jačanja saradnje i povjerenja u regiji te ubrzanje puta prema Evropskoj uniji onih država koje još nisu u uniji. Učesnici su jednoglasno usvojili deklaraciju. Bilo je tu dosta stvari koje se nisu našle u konačnici deklaracije. Ova deklaracija oslikava ono najviše što se može postići na predsjedničkom nivou. Moram da kažem da to nije malo. Na osnovu iskrenosti i otvorenosti koja je vladala na debati, očito je da situacija na Zapadnom Balkanu predstavlja refleksiju situacije u Evropi, ali i globalno. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, koji je predvodio delegaciju Bosne i Hercegovine na sastanku Brdo-Brijuni procesa, održao je i kratki sastanak s predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem. Na sastanku su sagovornici naglasili da je unapređenje bilateralnih odnosa dviju država od izuzetne važnosti za cjelokupnu atmosferu saradnje u regiji i pozicioniranje kao bezbjednog i privlačnog prostora za ulaganja. Mir i stabilnost nisu nešto što je zauvek dato. I da na to ne možete da računate kao da je jednom zauvek završeno, već da na tome mora da se radi na dnevnom, nedeljnom, mesečnom nivou i da je važno da svi upute slične ili iste poruke. Paralelno s predsjedničkim panelom održani su i razgovori i bilateralni susreti ministara vanjskih poslova. Tema razgovora predstojeći samit u Trstu, koji je nastavak berlinskog procesa i približavanje zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Slovenija je sve vrijeme podržavala proces proširenja i smatramo da Zapadni Balkan pripada Evropi i Evropskoj uniji. Napominjem da države moraju provesti sve neophodne reforme kako bi ojačali državne institucije, vladavinu prava i borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Uvjeren sam da je ovaj sastanak korak naprijed ka EU integracijama. Paralelno sa rješavanjem konkretnih problema u svakoj od zemalja, moramo nastaviti da razvijamo što bolje odnose međusobno, jer na taj način jača ukupan kapacitet za reforme i osnaživanje institucija. Jer je u našem i nacionalnom interesu da imamo mir i stabilnost na jugoistoku našega kontinenta. To jača onda i našu stabilnost. Kredibilitet tog procesa proširenja je izuzetno važan i danas su svi ministri to naglasili. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović imao je i odvojeni razgovor s posebnim gostom ovogodišnjeg sastanka Brdo-Brijuni procesa predsjednikom Savezne Republike Njemačke Frank-Walterom Steinmeierom. Čović je tom prilikom istakao da je Njemačka jedna od najvažnijih partnera Bosne i Hercegovine kada je riječ o našem euroatlantskom putu. Evropska komisija izrazila je žaljenje zbog jednostrane odluke američkog predsjednika Donalda Trumpa o povlačenju iz Pariškog sporazuma o klimi, ističući da je to tužan dan za globalnu zajednicu. Povjerenik Evropske komisije za klimu i energiju Miguel Arias Cañete kaže da će Pariški sporazum opstati i da je Evropa spremna predvoditi borbu protiv klimatskih promjena. Sporazum o ograničavanju povećanja prosječne temperature u svijetu dio je nasljeđa Baracka Obame, što je Trump u izbornoj kampanji obećao preispitati u ime zaštite radnih mjesta u SAD-u.
Odluka predsjednika Trumpa da se povuče iz Pariškog sporazuma o klimi, teško postignutog dogovora gotovo 200 država da će globalno zagrijavanje držati ispod 2 stepena Celzijusa, zagrijavanja planete u odnosu na predindustrijsku eru, zatekla je evropske zvaničnike na susretu sa kineskim premijerom, gdje se razgovaralo, pored ostalog, i o klimi. Uvjereni smo da je jučerašnja američka odluka o povlačenju iz Pariškog sporazuma o klimi velika greška, veća nego nepotpisivanje protokola iz Kyota, jer sporazum iz Pariza je pošteniji. Ali bitka protiv klimatskih promjena, istraživanje, inovacije i tehnološki progres koji će ona donijeti, nastavlja se sa ili bez Amerike. Sretni smo što vidimo da se i Kina s nama slaže oko pogrešne američke odluke. To je od pomoći, to je odgovorno i to poziva i Kinu i Evropsku uniju da nastave sa primjenom Pariškog sporazuma. Za odnose Kine i Evropske unije je važno da budu što stabilniji, a njihova stabilnost je od značaja u suprotstavljanju nestabilnosti u svijetu. Vjerujemo da će se svijet na osnovu postojećeg sistema kretati putem mira i razvoja i da će postati bolje mjesto. Svijet je teškom mukom došao do Pariškog sporazuma i njega ne mogu srušiti izbori u jednoj od potpisnica, poručuje Evropski komesar za klimu. The fight against climate change cannot depend on the result of elections in one country. Borba protiv klimatskih promjena ne može ovisiti od rezultata izbora u jednoj državi. Ovo je međunarodni sporazum koji obavezuje državu, ne republikansku ili demokratsku stranku, a kada zemlja potpiše međunarodni sporazum, mora da ispuni svoje obaveze. Trebalo je dosta godina da se dođe do ovog sporazuma, ali kada je već postignut, morate da ispunite svoje obaveze. Međutim, potez Washingtona bi mogao biti čak dalekosežniji od neslaganja o klimi. On govori da je ukupno neslaganje dva prekookeanska partnera sve dublje i ozbiljnije, što unosi ozbiljnu neizvjesnost u sudbinu svih zajedničkih projekata i politike koja je doskora imala iste ciljeve. U Briselu strahuju da to više nije slučaj i da će se u buduće moći osloniti samo na sebe. Za Euroimpuls, Elvir Bucalo. Evropski parlament mladih organizira internacionalni forum Jugosfer 2017. koji će biti održan od 1. do 10. avgusta u Beogradu i Sarajevu. Organizacioni tim Jugosfere čine članovi Evropskog parlamenta mladih u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Institutom za evropske poslove Srbije. Više o samom događaju reći će nam Ena Jusuf Begović i Ema Fazlić. Dobrodošle u Euroimpuls. Hvala, bolje vas našli. Forum se održava pod sloganom Zašto ne? Najavljeno je da će biti potpuno drugačiji od ranijih foruma. Šta tu možemo očekivati od Jugosfere 2017? Jugosfera je internacionalni forum koji se prvi put održava pod pokroviteljstvom Evropskog parlamenta mladih u saradnji sa Institutom za evropske poslove Srbije. Zašto je drugačiji od ostalih? Zato što se odvija upravo u saradnji ove dvije države, s tim da će prvi dio foruma biti održan u Beogradu, drugi dio u Sarajevu. Okupit će oko 170 učesnika širom Evrope koji će raspravljati o brojnim pitanjima i problemima trenutno našeg područja, ali i cijele Evrope. Koje će to biti glavne teme na forumu? Pa kao što Evropski parlament inače radi u toku svojih projekata, tako će i na internacionalnom forumu biti aktuelne teme, kao što je Ena rekla, sa područja bivše Jugoslavije i današnjih terena, današnjih država, ali također i Evrope. Najavljeno je između ostalog da će biti riječi i o prošlosti. Zašto je toliko bitno da mladi sa prostora bivše Jugoslavije razgovaraju o prošlosti? Pa jako je bitno da mladi sa Balkana uvijek održavaju komunikaciju koja će biti konstruktivna i zasnovana na argumentima koji se tiču i prošlosti i naše budućnosti i da tako kroz razgovor naučimo da rješavamo probleme, da se neke greške iz prošlosti nikada ne ponovile. Također bit će govora i o budućnosti, o evropskoj budućnosti. Planirana je zapravo simulacija rada Evropskog parlamenta. Zašto je bitno da mladi također sa ovih prostora se upoznaju sa radom Evropskog parlamenta?
Pa prvo želim da kažem da ljudi iz Evrope rado dolaze u Bosnu i Hercegovinu upravo zato što je njima zanimljivo kroz kakvu prošlost smo mi prošli i šta je to sve iza nas. Tako da Jugosfera će definitivno okupiti dosta mladih osoba koji žele razgovarati o tim upravo historijskim temama, ali naravno i tim nekim aktuelnim. Ono što će njima pomoći Evropski parlament jeste 3 dana kroz koji će učesnici projekta proći. To su znači prvo zbližavanje zajedno sa svima nama. Drugi dan će biti rad na temi koju su odabrali i 2 dana će imati kao tu generalnu skupštinu gdje će se sve njihove teme izložiti i gdje će argumentovanjem potvrditi ili negirati neku od tema. Najavljeno je dakle u Beogradu i Sarajevu. Koji su to dani u Beogradu, koji u Sarajevu ili će se sve vrijeme paralelno održavati? Ovako početak. Prva 2 dana su za mentore od 1. augusta. Već 3. augusta dolaze učesnici koji su u stvari naši delegati. Oni svi stižu u Beograd. Ovim putem ćemo pozvati sve mlade iz Bosne i Hercegovine koji su zainteresovani da apliciraju. Aplikaciju mogu pronaći na našoj Facebook stranici European Youth Parliament Bosne i Hercegovine. Tu će imati team building i započet će rad po komitetima sa svojim mentorima, to je rad na temama i pisanje rezolucija. Nakon 3 dana doći ćemo svi zajedno u Sarajevo gdje će nastaviti raditi na svojim temama i na kraju će imati 2 dana generalne skupštine i zasjedanja o njihovim temama. Koliko je bitno općenito da se mladi uključe u evropske tokove? Pa ja mislim da je jako bitno da svi mladi, ne samo u Bosni i Hercegovini, već inače u svijetu budu svjesni situacije koja se trenutno dešava. Europski parlament mladih je odlična prilika za sve one koji žele da napreduju i da nauče nešto više o samoj Evropi i naravno dešavanjima. Tako da ljudi iz Bosne i Hercegovine su jako zainteresovani za ovakve projekte, te se nadamo da će ovaj projekat privući njihovu pažnju jer je stvarno odličan projekat koji će okupiti jako, jako puno mladih osoba, pogotovo što je to opet saradnja i sa Srbijom. Ljudi iz Bosne i Hercegovine imaju predrasude kada se takvi neki projekti održavaju, ali ja mislim da takvih mišljenja i takvih razmišljanja ne bi trebalo biti jer mi ćemo se stvarno potruditi da ovo bude jedno od njihovih najboljih iskustava u životu. Nedavno ste imali i nacionalnu sesiju Evropskog parlamenta mladih. Kakve iskustva nosite sa te sesije? To je također bio jedan lijep događaj koji je bio sličan internacionalnom forumu, s tim da je internacionalni forum sada na malo višem nivou iznad toga. Imali smo jako pozitivnih odgovora od svih učesnika koji su posebno dolazili iz drugih država Evrope, a i ljudi iz Bosne i Hercegovine su bili jako zadovoljni pristupom i svim što im se pružilo i nadam se da će i dalje učestvovati tako na našim projektima. Nadam se i ja. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i gostovanju za BHT1. Hvala vama. O realizaciji zadataka u vezi sa evropskim integracijama kao i pripremama za samit zemalja Zapadnog Balkana koji će biti održan u julu u Trstu, razgovarali su predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i direktorica za Zapadni Balkan u općoj upravi Evropske komisije za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Genoveva Ruiz Calavera. Zvizdić je istakao da je Vijeće ministara realiziralo sve obaveze iz reformske agende, kao i one u vezi sa realizacijom upitnika Evropske komisije. U nastavku slijedi pregled i ostalih vijesti o eurointegracijama iz naše zemlje, regije i Evrope. Održan je drugi sastanak Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. Delegacije Evropske unije i BiH su razmotrile politička i ekonomska dešavanja u Bosni i Hercegovini i razmijenile informacije u vezi sa provedbom sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u oblastima poput pravde, slobode i sigurnosti, trgovine, industrije, unutrašnjeg tržišta, socijalne politike, transporta, regionalnog razvoja, poljoprivrede i ribarstva. Konstatovano je da se provedba sporazuma trenutno odvija bez većih izazova i planiranom dinamikom. Delegacija Evropske unije podsjetila je na obavezu što skorije izrade programa usklađivanja zakonodavstva Bosne i Hercegovine sa pravnom stečevinom Evropske unije.
Njemačka je dala saglasnost za otvaranje još dva poglavlja za Srbiju u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji, poglavlja 29 koje se odnosi na Carinsku uniju i poglavlja 7 koje se tiče intelektualne svojine. Do sad je tu saglasnost osim Njemačke dalo više od 20 zemalja članica Evropske unije. Prema riječima ministarke Joksimović, ta poglavlja mogla bi biti otvorena na međuvladinoj konferenciji 20. juna u Luksemburgu. Ona je izrazila uvjerenje da će i preostale članice Evropske unije dotada dati zeleno svjetlo za početak pregovora o tim poglavljima. Hrvatska će od Evropske unije dobiti 357 miliona evra bespovratnih sredstava za izgradnju Pelješkog mosta, pristupnih autoputeva i stonske obilaznice. Projekat će biti realizovan u tri faze, a trebalo bi da bude završen do 2021. godine. Interne procedure i dokumentaciju zvanični Brisel završit će do 7. juna. Hrvatski premijer Andrej Plenković je rekao da je ovo najveći projekat koji će se graditi u Hrvatskoj uz pomoć evropskog novca. Visoka predstavnica Europske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini i Europski komesar za proširenje Johannes Hahn pozdravili su izbor nove makedonske vlade. Europska unija je spremna pomoći rad te vlade kao i ono što opozicija treba uraditi da konstruktivno provede sve dijelove sporazuma iz Pržina te urgentne reformske prioritete, naveli su u zajedničkoj izjavi. Mogherini i Hahn su istakli da očekuju da sve parlamentarne stranke ostave podjele po strani i rade zajednički na usaglašenoj reformskoj agendi koja će biti od koristi cijeloj državi. Evropska unija izdvojit će 120 miliona evra za postavljanje slobodnih zona s bežičnim internetom na nekoliko hiljada lokacija u svim državama Unije. Novac će biti iskorišten za postavljanje vrhunskih mrežnih uređaja na 6 do 8.000 lokacija u državama članicama. Projekat je dio šireg plana Unije da omogući dostupnost interneta svima. Javne ustanove poput bolnice, biblioteka, parkova i drugi lokalni centri bit će korisnici programa, a Evropska unija će finansirati postavljanje tehnologije, a lokalna zajednica će biti odgovorna za trogodišnje održavanje. 5G mreža u Evropskoj uniji može dovesti do stvaranja 2 miliona radnih mjesta. Koordinacija djelovanja država članica temelj je uspjeha u tom zadatku, poručili su zastupnici Evropskog parlamenta. Iduća generacija mobilnih mreža 5G omogućuje niz novih naprednih usluga koje se mogu razvijati zahvaljujući ultrabrzoj tehnologiji, od hirurških zahvata na daljinu do komunikacije među vozilima kako bi bile izbjegnute nesreće na cestama. Tehnologija košta, a vlade trebaju pomoći kako bi olakšale ulaganja u sektor i omogućiti novi radiofrekvencijski pojas na vrijeme. Evropska komisija je pripremila akcioni plan za pravovremeno uvođenje tehnologija 5G u Evropsku uniju kako bi bila izbjegnuta kašnjenja poput onih kod uvođenja 4G mreže. Osnovna škola Sandringham, London, Velika Britanija. Školu pohađa više od 980 učenika uzrasta od 2 do 11 godina. U sklopu škole ima i vrtić. Još u vrtiću počinju sa korištenjem tehnologija i osnovama programiranja. These children are 4 and 5. So it's their first year in full-time school. Ova djeca imaju 4 ili 5 godina i ovo im je prva prava školska godina. Ranije su bili u vrtiću gdje su boravili pola dana, a od septembra su cijeli dan u školi. Ovdje sada učimo kako programirati igračku da bi se ona kretala, okretala i tako dalje. Radi se o igrački za programiranje. Tako uče o smjerovima, pozicijama, kao i kako pokrenuti igračku pomoću algoritama. Are you ready? We'll go. Two forwards. Ovaj put stišćem dva puta naprijed i dva puta desno. Spremni? 1, 2, zatim 1, 2, desno. I kada ste spremni, idemo. Go.
Kada sam došao ovdje u školu i počeo predavati 1999. godine, nije bilo nikakve vrste tehnologija u učionicama. Imali smo jedan računar u školi koji je bio potključen. Nalazio se u jednom velikom kabinetu i bio je najvrijednija stvar u školi. U ovoj školi smo odlučili da su tehnologije top prioritet i to je tako posljednjih 5 godina otprilike. Ali svjesni smo toga da neće uvijek biti dovoljno novca za tehnologije, stoga moramo donositi pametnije odluke kako bi izvukli maksimum iz tehnologija. Učenicima se trude ponuditi što veći spektar različitih tehnologija kako bi postali samouvjereni u njihovom korištenju. Mogli smo da odlučimo da postanemo Apple škola ili Google škola, ili da se zadržimo samo na Windows platformi. Napravili smo ovaj izbor jer smo procijenili da će Google najviše koristiti djeci. To znači da je sav materijal u online bazi. Djeca mogu da mu pristupe od kuće i sve se čuva na cloudu. Google nam omogućava neograničeni pristup i imamo neograničeni cloud prostor za svako dijete u školi. Škola ima 1000 učenika, svaki od njih ima neograničeni prostor gdje može čuvati svoje prezentacije, zadatke, sve što radi u učionici, sve na cloudu. Koristimo tehnologiju kao element našeg rada, ali ona ne predstavlja suštinu. No, ona je od ključne važnosti za ishod procesa. Pomoću nje snimamo digitalni sadržaj, obrađujemo ga. Filmovi se mogu vidjeti na web sajtu ili mogu pristupiti na času pomoću svojih Google Chromebooks kompjutera. Za mene je tehnologija važna, ali nije ono od čega polazim. Tehnologija je element koji podržava učenje. Nastavnici razumiju da su tehnologije fundamentalno važne za sve predmete. Nije riječ samo o informatici. Naprimjer, ima mnogo aplikacija u matematici, te djeca tako dobiju domaći zadatak. Također ima aplikacija koje testiraju njihov napredak. Postoji program koji se zove Mathetics. Dobijate domaći zadatak i možete provjeriti svoj rezultat na kraju. Možda nije bilo tako prije 10 godina, ali danas su tehnologije sredstvo u nastavi svih predmeta. Roditelji su zadovoljni kao i djeca. Oktopod nije radio loop. Kada pritisnete dugme start, oktopod je stajao. Bilo je potrebno debagirati ga i staviti upute kako se treba kretati. Kada sam to završio, proradilo je. Debagiranje je kada nađete grešku u programu i popravite je ili ispravite. Forever loop nije radio, morali smo debagirati. Nikada nikome ne smijemo reći našu šifru, jer ako damo šifru, onda neko može pristupiti našoj web stranici i vidjeti sve naše stvari. Zbog toga u školi ima svako svoj Chromebook, kako niko ne bi vidio šta radimo. Toliko u ovom izdanju Euroimpulsa. Hvala vam na pažnji i doviđenja.